UNHCR, UN-ova agencija za izbjeglice, saopštila je da je preko 4 miliona Ukrajinaca pobjeglo od 24. februara iz te zemlje. Suočeni smo sa humanitarnom krizom ogromnih razmjera koja raste iz minute u minutu, navodi UNHCR, ističući da žene i djeca čine 90% onih koji su pobjegli, te da se ukrajinski muškarci od 18 do 60 godina moraju odazvati vojnom pozivu. Međunarodna organizacija UN-a za migracije IOM saopštila je da je osim izbjeglica iz Ukrajine otišlo i više od 204.000 neukrajinaca koji žive, studiraju ili rade u toj zemlji. Čelnica UN-a za ljudska prava Michelle Bachelet rekla je da je od vitalnog značaja izraziti dobrodošlicu svima koji su pobjegli bez diskriminacije. Nažalost, dobrodošlica iz UN-a nije tražena za milione raseljenih Sirijaca, Afganistanaca, Palestinaca i drugih izbjeglica s Bliskog istoka, koji su u svim evropskim zemljama dočekivani oduzimanjem i uništavanjem pasoša, proglašavanjem migrantima bez dokumentacije i brutalnim policijskim batinjanjem, uključujući žene i djecu. Velikom broju ratom raseljenih stanovnika Bliskog istoka gubi se svaki trag nakon što su napustili svoje zemlje u potrazi za mirom, uključujući i maloljetnike.